القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وارتاح والشاهين عريانا kako i pokazujemo mi, kako i pokazuju muslimani, a kako treba da se pokazuju. Pa ćemo nastaviti, inša Allah, na tu tematiku. Prošli puta smo na kraju spomenuli primjer ljubavi prema Allahu azze wa džele od strane Jusufa alejhisselam. Je li tako bilo? To je. Pa smo rekli, kako bilježi imamo Muslim u svome sahihu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga rekao da je vidio Jusufa alejhisselam na trećem nebu, na trećim nebesima, kada je bio, znači šta gdje? Mi'rađu. I šta je rekao? Fid huve utije šatvore el džimel, el husni. El husni. Id huve kad utije šatvore el husni. Kaže, vidio sam da mu je, kaže, data polovica ljepote. Ovo tumačenje, kaže islamski učenjaci, polovica ljepote koja je data svim Allahovim stvorovima. Toliko je bio lijep. Između ostaloga, ta njegova ljepota, rekli smo da je bila uzrok iskušenja u njegovom životu. Jel tako ili nije? Pa između ostaloga, kako Allah Đelešanu spominje žena vladara Egipta, ga je htjela zavesti. On je bio usvojen kod njih. I ona ga je, kad je on stasao u mladića, prelijepog, šta? Htjela zavest. Pa je uspio da pobjegne. Poznata priča. Pa se je proširila priča po gradu kako žena vladara je, što kažu, otišla skroz zbog ljubavi u onog koji je na njenom dvoru ili u njenom vlasništvu. I to su govorile žene koje su bile bliske njoj, jer su poznavale njene ostanje, njen hal. I to su bile najuglednije žene u gradu. Pa je pozvala kod sebe da vide o čemu se radi. I nakon toga rekla da izađe pred njih, i kada je izašao, one su ruke svoje sjekle noževima. Od ljepote koju su vidjeli na njemu prisutno. Zatim je ona donijela odluku pred njima, tu svima, i kaže: "Wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin." Ako ne bude, kaže, uradio ono što ja tražim od njega, a to je blud, pred njima to govori, da ću ga sigurno da će biti bačen u zatvor, sigurno. Rekli smo, tu dolaze dva tekida, lampa, nun sa teštidom. I sigurno će biti šta? Poniženi, ovo smo malo pojasnili prošli put, ovo se ne varam. Prijeti mu, znači šta? Da sa njom učini i blud. Prijetnja, braćo. Mnogi od nas bi bez prijetnje to uradili, nego da bi la. Ona njemu prijeti. Ne on njoj prijeti, nego ona njemu prijeti. Da učini blud sa najljepšom ženom tog vremena. I sa najuglednijom ženom tog vremena. Ne sa najružnijom. Ne sa prostitutkom, braćo. Nego sa najljepšom, najplemenitijom ženom tog vremena. Još mu šta? Prijeti za to ako ne bude uradio. Šta je rekao Jusuf? Ovo su primjeri vjerovjesnika. Ne primjeri nas koji gibatimo i omaložavamo. Kaže šta? Kala rabbi, a siđnu ahabbu ilije, mimma jedu'uneni ilije. Kaže, gospodaru moj, zatvor je meni draži od ovoga na što me one pozivaju. Pa ste sad odloži množina.
Gore kaže ona, ja ću njemu tu i tu raditi ako ne bude htio sa mnom da učini blud. Ovdje on se Allahu Đerlešanu upravo i kaže, Allahu moj, zatvor mi je draži od ovoga na što me one pozivaju. Množina. Što one? Kaže, imamo Kurtubi u tefsiru, kaže, svaka od njih koje su bile tada prisutne, kad su ga vidla, kad su ga vidle, su htjele šta? Sa njim da također učine blud. Jadmile se za njega, što mi narod reku. Najuglednije, najljepše, najplemenitije, najbogatije žene tog vremena. Ali je šta izabrao? Izabrao je ljubav prema Allahu, ljubav prema ženama. Ljubav prema Allahu, azza wa jalla. I rekao, draži mi je zatvor, nego na što me one, onaj, hoće da prisi, na što me ne pozivaju. Pa je bačen u zatvor. I ostaje je dugi niz godina u njemu. Kako dolazi. Braćo moja draga, bilježi imam Buhari u svome sahihu. Imam Muslim i ostali. Rivajet gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sedmorica ljudi će na sudnjem biti danu ispod arša, ispod hlada arša, kada drugog hlada ne bude bilo. Sedmorica ljudi, sedam kategorija ljudi. I između ostaloga kaže, وَرَجُلٌ طَلَبَتْهُ إِمْرَأَةٌ ذُو مَنْصَبٍ وَجَمَالٍ فَقَالْ إِنِّي أَخَافُ اللَّهِ. I kaže, bit će toga dana u sjenci hladovine arša, kada drugog hlada ne bude bilo, kaže, čovjek kojeg će, kaže, lijepa i ugledna, plemenita, bogata žena pozvati da sa njom učini blud. Pa će reći šta? Inni akhafu Allahe. Ja se, kaže, zaista Allaha Đerlešanu bojim. Braćo moja draga, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u rivajetu kod Buhari i ostali rekao, nisam ostavio većeg iskušenja za muškarca od žena. Većeg iskušenja za muškarca, kaže, nisam ostavio od žena. Ni dunjaluk joj nije ravan. Nije automobil, sve na dunjalku, žena je najveće iskušenje za muškarca. Ovo je govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Možeš mi govoriti, meni je žensko lice ko lice krave, ali kaže ti poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ti ostavio najveće iskušenje za tebe kao muškarca, koga? Ženu. I mnogi su, braćo moja draga, pali na ovom ispitu. Bolji od mene i tebe su pali na ovome. Naproti, najveći vladari dunjaluka nekadašnjeg su padali zbog ovoga. I vlast im odlazila iz ruku zbog ovoga. Ovo ću vam ispričati jedan događaj. Pričao mi jedan brat, Enes se zove. Kad sam bio na četvrtoj godini na studiju, brat Jordanac, čisto krvni Jordanac, stidljiv, jako stidljiv. Ja sam ovo, čini mi se, vama pričao jedan puta, ali nije zabilježen. Kaže, oženio se, kaže, komšija kod nas. I oženio se, kaže, sa ženom koja nije bila pokrivenog lica. Pokrivena, ali nije lice pokrivena. Kaže, ja nisam vidio ljepše ženje na dunjaluku od nje. I govorio sam, ako su, kaže, takve žene u džennetu, pa blago, kaže, džennetlijama. Blago, kaže, džennetlijama, ako su ovakve žene u džennetu. I kaže, ja sam, hurija sam, kaže, kada bi razmišljao hurijama, ja sam i, kaže, shodno njoj zamišljao. Ne mogu, kaže, nikako da, zalijepilo, gotovo. Ali sam se, kaže, bojao Allaha Đelešanu, bježao sam onaj od nje i nikakvog kontakta nije bilo među nama. Doći mi jedan puta, kaže, bio sam sam u kući, telefon zvoni. Ja, halo? Kaže, vriska. Ona. Kaže, deder dolazi, kaže, u kući mi zmija. A nema nikom. Ja, kaže, u kući, bez glave, preskači ogradu, zmija u kući. Ja na vrata unutra, dje je, kaže, kad ja, ona u oskudnoj odjeći. Skroz sve se vidi. U oskudnoj, dje je, kaže, opet ja okrenu glavu, dje je, kaže, eno je tamo u spavaću sobu, ja u spavaću sobu, ona za mnom, i zaključa, kaže, vrata. Zamislite, on kaže da nije ljepše žene u svome životu vidio.
I zamišljao je Hurije u dženetu, kad bi o tom, kaže, razmišljao bi, kaže, na taj kalup, na taj oblik. I govorio sam samome sebi, ako su, kaže, takve žene u dženetu, blago dženetlijama. I sad šta? Ona njemu kaže, nećeš izaći, dok god sa mnom ne počiniš to i to. Subhanallah ilazim. Kaže on, ja sam, kaže, vidio, vrata su, kaže, ključ ostao u vratima. Dobro, kaže, dobro, uradit ćemo. Ali kaže, gdje mi, molim te, donesi kaj čašu vode, da se malo smiri. Ona je, kaže, u kuhnju, ja sam, kaže, za onaj ključ izletio sam, kaže, na vrata. Vi kad bi vidi toga brata, braćo, mi bi se možda sa njim ismijavali, davali mu sadako i rekli mu, ovaj ništa ne zna. Ovaj nije selefija, on ima bradi. A mi bi rekli, a kakav je ovo? Kakav mu vahid i kakvi bakrači? A možda bi mnogi od onih koji sebe tretiraju da imaju imana, maša Allah, pali ovo što je on uz Allahu pomoć izbjegao. Jer mu je draže šta Allahovo zadovoljstvo, ljubav prema Allahu, nego ljubav žene i odnos sa njom. Ljubav prema Allahu, azzavadjali, nalazimo, braćo moja draga, i u govoru gdje nam Allah subhanahu wa ta'ala opisuje primjer Ibrahima a.s. Vi znate, mi smo o tom govorili, Allah azza wa jalla Ibrahima je iskušao s čime? Da je mogao imati djecu, nije mogao imati djecu. A, subhanallah, poslanik od Allahovi poslanika. Od petorice odabranih poslanika je oko Ibrahima a.s. Ali nije mogao da ima djece. I Allah azza wa jalla ga je obradovao sa sinom, kako kažu mu fesiri, u 80. godini života. Zamislite da starac dobije dijete koje je toliko iščekivao. Jel mu se obraduje srce ili se ne obraduje? Obraduje se. A zamislite da mu Allah dželešanuhu u najboljim godinama kad mu je počeo tek da pomaže u njegovim poslovima naredi šta? Da ga zakolje. Ja bunaje. Inni arafi el menami enni asbahuk. O, sine moj, sinčiću moj, dijete moje, plod srca moga, kažu Arapi. Ha. Euladuna akbaduna temši fit tariq. Kaže, naša djeca su džigare naše koji hodaju, kaže, pute. Poslovica. Ovo je, nije govor, ovo se pripisuje kao hadis poslanika sa osvijem. Ne, ovo je govor jednog poznatoga poetičara ili pjesnika koji je ovo izrecitirao u stihovima. Kaže, naša djeca su poput džigara naših koji hodaju putem. Džigara! Subhanallah i lazim. Kaže, pa mu Allah žel šana ređe šta? Usnio je san. A rekli smo da rivaj bilježe hakim u stadreku od Ibn Abasa, da je rekao Ibn Abbas, ru'jatul enbija haqqun. A kaže, san vjerovjesnika je šta? Istina, moraš izvršiti. Nije kao moj tvoj san. San vjerovjesnik ono što sanja, to mu je vahij od Allaha Đelešanu mora da uradi. Šta misli da te Allah Đelešanu poživio nekada, pa ti iskušao da je tada vjerovjesništvo? Pa što sanjaš moraš da uradiš i izvršiš? Braćo, mislite da je odgovornost tek tako? Daj ja i onda udaraj kako hoćeš. Govori kako hoćeš. Odgajaj džemat kako hoćeš. Jak? Ovo je put vjerovjesnika. Fendur mada tera, kaže on, pa vidi šta ćeš da radiš, kada sin. Kale, ja ebeti, if'al ma tu'mer, se teđi duni, inša Allahu mine sabirin. Kaže, o, oče, uradi što ti se naređuje, inačeš me sigurno da ću da budem strpljiv. Ej, barak Allah, fiku. Mi smo rekli, ako se sjećate, u prošlim našim druženjima, kako bilježi imam Buhari i ostali, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, šta? La yu'minu ahadukum, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Niko od vas pravi vjernik biti neće dokle god mu ne budem ja bio draži od njegovog šta djeteta. Pazite, Allah dželešano reče Ibrahim da zakolje svoje dijete. Nećeš biti vjernik kako treba dokle god ga ne bude žrtvo ako ti ja naredim. Mi bi odmah postali nevjernici. Garant. Odmah bi rekli, moje dijete draži.
Šta da rade? A ubijem svoje dijete. I postali zbog toga nevjernici. Međutim, šta? Ibrahim a.s. je li ga žrtvo, je li ga htio žrtvo, tjeste? Jes ga htio žrtvo. Ali Allah Đeršanu zatim kaže, وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْهِنْ بِذِبْحِنْ عَظِيمْ I mi smo ga, kaže, skupili sa ogromnim kurbanom. Od Allaha Đeršanu. Nemoj klati sina, evo kurban pa ga zakolj. Zašto? Zato što si htio izvršiti ono što ti je naređeno. Kaže Allah Azze wa Jalla, Ja ejuha allazina amanu, la tuqaddimu bejna yadayi Allahi wa Rasuli. O vjernici, vattakullah, o vjernici kaže, nemojte davati prednost nikome nad Allahom i nad njegovim poslanikom i bojte se Allaha. I Allah Jalla šanuhu sve čuje i sve zna. Nikom ne smiješ prednosti dati nad govorom Allaha ili govorom njegovog poslanika. I mi smo govorili prošli puta, čak i kako se radi o tvome ocu i najbližima, šta? Mora ti Allahova riječ biti preča od njih? Mora. Njegovo naređenje preče od njihovog želja i potreba preče. Je li ovo prisutno kod nas? Naređuje ti Allah dželešanu la tuqaddimu. Nemojte, kaže, ništa da prednjačite. Nemojte davati prednosti ničemu i nikome. Nad kur'anskim ajetima i sunnetu ili hadithima Allahog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ima ovoga kod nas? Ajo. Odmah nakon toga drugi ajet. Ja ejuhellezine amenu la tarfe'u asvatekum fevka savtin nebi. U vjernici kaže nemojte podizati svoj glas iznad glasa poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nahbata amalukum entum la tash'urun. Da vam neće, kaže, propasti vaša djela, vi to nećete ni osjetiti. E ovdje ćemo sad malo da zastanemo. Da vidite gdje smo mi, a gdje su bili ashabi, shodno ovome ajetu. Ako budemo ovo shvatili, razumjeli. Bilježi ima Muslim svome sahihu, a ovo je verzija kod imama Ahmedu, njegove ime Muslimu. Kada su spuštene ove riječi, ja juhelladine amenu la tarfu asvatakum fevka savti nebi, ovo je pogodilo jednog ashaba veoma. Zna li iko 10 maraka njemu? Kako se zvao taj ashab? 10 maraka daje. Ej ba. La. Laj, dana prilika da zaradite trećinu dnevnice. U minuti. Abdullah. La. Nije. Thabit ibn Qais. Al-Shumasi. Al-Shumasi. Kaže, ovo je pogotovo jednog ashaba zvao se Thabit ibn Qais. Al-Shumasi. A on je, kaže, bio govornik Ansarija. Imao je izrazito jezgrovit govor i nadmoćan govor. Krupan. Toliko ga je pogodilo, braćo, da više nije izlazio u džamiju. Na pijacu. Fađele se fi ehlihi hazinen. Ovako dolazi rivajat kod mama Ahmeda. I kaže, pa je sjeo kod kuće sa svojom porodicom tužan. I govorio da ja sam, kaže, onaj koji, čiji je glas nadmoćniji i podižem glas nad poslanikom sallallahu alaihi wasallam glasom. Habita ameli, moja djela su propala, wa enne min ehli nari, ja sam, kaže, od stanovnika vatre. Je li kod nas razmišljao, recimo, da radi djelo suprotno onome što poslanik naređe, da kaže, ja se suprotstavljam poslaniku, subhanallah, propali su mi djela i ja sam od stanovnika džehennema. A on samo zbog toga što je njegov glas bio iznad glasa poslanika, prirodnost, tako ga Allah Đelešanu stvorio. Pa poslanik sa osanim se, vidio nema ga.
Pa se raspitao ovaj rivajet kod mama Ahmeda, pa su otišli ljudi kod njega. Rekli mu, šta se s tom dogodilo? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme te traži, pita za tebe. Pa je on rekao, habita ameli. Kaže, moja djela su propala, sauti fauqa sauti nabi. Kaže, moj glas je iznad glasa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Habita ameli wa ana min ahli nari. Moja djela su, kaže, propala. I ja sam, kaže, ostanika vatre. Pa su se vratili ponovo poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i obavijestili ga o onome što se dogodilo. Šta je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme? Bel huve min ehli l'dženne, kaže. Ne, naprotiv, nije on ostanika vatre, nego je, kaže, on ostanika dženneta. Ovaj rivajet bilježi ima Mahmud u svojem usnedu od Enesa radijallahu anhu. Kaže Enes dalje. I on je, kaže, bio među nama i mi smo ga smatrali dženetlijom. Braćo, ono što poslanik kaže, nema tu vaganje, hoću, neću. Ako se ispravno shvati hadis. Ako se ispravno shvati hadis. Jer imate danas grupa koje, vallahi, pogrešno shvataju određene hadis. I o tome se može jedno predavanje ili dva ili tri, možda i ciklus napraviti. Ovdje u Bosni, kako su određene grupe shvatile određene hadise ili kako postupaju po određenim hadisima koji imaju pregovore ili sa dodacima koji imaju pregovore. Ha, kaže Enes i kaže on je ostao među nama, kaže hodo i mi smo ga ubrojavali i smatrali smo stanovnika dženneta. Sve dok, kaže, nije došla bitka na Eljemana. Kada su mnogi ustuknuli, on je, kaže, se namirisao. I čefine, kaže, na sebe obukao. Mora se obistiniti ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Kaže, on se namirisao i podvukao surmu, što bi rekli, i obukao čefine i izišao. فَقَاتَلَهُمْ حَتَّى قُتِلْ. Pa je, kaže, se borio protiv njih sve dok nije ubijen. Nije, braćo moja draga, bio zadovoljan i smatruo da su mu djela propala zato što mu je njegov glas iznad poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ali mu je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, obećao džennet. A neće mu obećao džennet zato što je slab vjernik, zato što ribeti musliman, ne, zato što je kako treba. Ovo sada vraćamo na drugi hadis. Hadis je opće poznat. I mi smo ga spominjali nekoliko puta, ali je neophodno da ga spominjemo opet. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, el ulema'u varethetu l'anbija. U rivajetu drugom, innel ulema'e varethetu l'anbija. Kaže, učenjaci su, ili zaista su učeni ljudi ili učenjaci, nasljednici Allahovih vjerovjesnika. Nasljednici Allahovi vjerovjesnika. Braćo moja draga, mi znamo dobro da nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme neće doći novi poslanik, niti će vjerovjesnik da dođe. Gotovo. Dokle god Allah ne bude spustio Isa alejhi selam, i opet Isa alejhi selam će da postupa po šerijatu Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. Miraz Allahu poslanika neće znači doći novi neki vjerovjesnik pa da ga šta praktikuje ili usmeri ga i da ljudima ga pojašnjava. Nego je Allah dželle šanuhu tu zadaću stavio na teret i u prsa koga? Učenjaka. Kažu islamski učenjaci, dobro, vodite računa, braćo, ovome. Kao što nije dozvoljeno da vjernici podižu glasove iznad vjerovjesnikova glasa i da mu kontriraju, kao što je bilo, ili da prednač, također kaže, nije dozvoljeno vjerniku da podiže svoj glas iznad glasa učenjaka ili učenih ljudi. Braćo, radi se o podizanju glasa. A ne da ga vrijeđa. Ne da ga omaložava. Ne da ga proziva da je on novotar. Ne da kaže za njega da je murdžija. Ne da kaže to su onaj učenjaci vladara i tako dalje. Zamislite. Braćo, ste vi svjesni ovoga? A ovo se, braš, dačo, ovdje u našoj sredini jako vrijeđilo. Isto onaj bostan kamo dalijete vodu, samo šiba po njih.
Jel tako ili nije tako? Što ga više zaljevaš? Za više ide. Ili, ili poput korova. Ajna. A zamislite, braćo moja draga, da oni kojima Allah Đelešanu nije dao znanje, suprostavljaju se onima koji Allah Đelešanu makar sa nešto znanja obskrbio. Vjerujete li, braćo, Allah mi je svjedok da je jedan za mene rekao da sam ja šejtanov vojnik. Evo, braća su mi dala. Nećemo to komentarisati. Jeste, jeste, ja sam svjedok. Evo, ovdje piše. Ime svjedok? Njegovo. I ja čovjeka znam. A ti svjedok? Ja vidim se. Ko je? Prije nekoliko godina je sjedio kod mene, ispitivao me mesele, ja mu odgovarao i složio se, mašallah. Nema u kakvim vodama nije bio. Ne se, ne bi o njemu da govorim. Prije nekog vremena me je vrijeđao također, braća su mi donijela, pa sam ja po jednom me bratu poručio. Hajak Allah, znaš i toga zna. Imaš njegov broj, ima. Viđaš i ga viđam. Dej mu ba prenesi, neka se okani to. Ako nastavi, Allah mi je svjedok na vitr namazu u zadnjoj trećini noći dovići protiv njega. Ovako sam rekao. I hvala Allah, nije više. Ili možda jeste, ali meni niko nije ništa donosio, jer ja interneta ne imam. Doći brat mi je posao, kad ja opet on. I kaže da sam ja od oni, od šejtanovih vojnika. Dobro, braćo, šta me sad sprečava da ja podignem ruke i dojim protiv njega? A kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allahu ekbar, između dove mazluma i Allaha nema hidžaba. Nema hidžaba. Nema pregradi. Onaj kojem je nasilje učinjeno, podigne ruke Allahu Đerlešanu, gotov je. Kaže, kako dolazi rivajta Aiše, kaže Allah Đerlešanu, pod pomoću te, walau ba'da hin, makar nakon određenog vremena, ali će doći to na mjesto. Čak da sam murten. Zar nije rekao Allahu poslanik, sallallahu sallam, Mu'ad ibn Džebelu, kad ga poslao, subhanallah, u Jemen, boji se, kaže, šta? Dakle, da'u etel mazlum, boj se dave ili dove mazluma ono kom je nasilje učinjeno. Makar bio ko? Nevjernik. Ali, braća, nismo mi od toga. Nismo mi od toga. A ništa ne sprečaje me da podignem ruke i dovim. Ali nismo od toga. Nismo od ovoga na čemu se ono nalazi. Braćo, ovo nije ništa. Jer on je samo šta? Na menheđu svoga šejha. A vi dobro znate da je mene taj šejh njegov također okarakterizao kako kaže, idi se grli sa svojim šejtanom. Isti menheđ. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, duše su, kaže, regrutovana vojska, čim se nađu, šta? Odmah se jedan drugom vojnik ide do vojnika, ovaj pijanica on sa njim, ovaj pošten on sa njim, onaj bludnik on sa njim. Regrutovana vojska. Isti taj njegov šejh me mene tako karakter, kaže, vidi se grli sa svojim šejtanom. Ova mi kaže šejtanom vojnik. Ništa čudovina. Da digneš glas iznad učenih, propao si voda. Tvoja djela će propast. A kamo li da ih, šta, gibetiš? Kamo li da rušiš njihov čast, njihov ugled i udaraš na njihovo znanje? Propašćeš sigurno. Kad smo ovdje kod glasa, i ovdje ćemo završiti. Kaže Allah dželešanuhu ženama Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fala takhba'na bil qawl. Fayatma' allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Kaže Allah dželešanuhu ženama Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nemojte zavoditi svojim glasom. Nemojte pričati glasom koji će zavoditi koga? One u čijem srci je bolest. Wa qulna qawlan ma'rufa, i recite, kaže, govor pristojan. Nemoj ljepšavati svoj glas. O, govori ženama Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nemoj im tvojim ženama ili kćerima.
فَيَعْطَى الَّذِي فِي قَلْبِ مَرَضْ Pa da zbog tog glasa padne u iskušenje onaj čije srce bolesno. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا I recite govor koji je šta? Obični govor. Ne uljepšaj svoj glas. Taj. Ovo kaže Allah Đelešanuhu. Dobro. Žene poslanika sallallahu alaihi wa sallam braće su živjele. S kome su živjele? U čijem vremenu? U vremenu ashaba? U vremenu ashaba. Ovo je važi za nas. Najčasnije žene među najčasnijim muškarcima. I opet Allah Đelešanuhu kaže šta? Nemojte uljepšavati svoga glasa. Da neće pasti u iskušenje oni u čijim srcima postoji bolest. Imamo tabere i kada navodi u tefsiru, ovo kaže, ovdje se kaže dvije skupine ljudi. Ili su, kaže, ovo se odnosi na munafike, pa zatim navode one koji smatraju to. Ili se, kaže, ovo odnosi na one na koji su imali šta? Bili su slabi prema. Prema čemu? Prema pohotama. Zar nije došao jedan od ashaba Allahom poslaniku sa osvrnim? Ovo ne znaš da on slab bio i pohota. Ne, ovo govorimo samo. Kaže Allah, poslaniče, dozvoli mi šta? Blud! Dozvoli mi blud da ga učinim. Ne može više saborit. Pa mu Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, podučava ga, da li bi htio da neko učini svoj majkom, svojom čeri, sa svojom sestrom i tako dalje. Kaže, ne bi. Pa kaže, tako isto ljudi neće. Pa je dobio za njega, pa mi je to šta? Se omrazilo i nije bio časnijeg, odnosno među časnim ljudima po tom pitanju je bio nakon toga. Ovdje, šta kaže Allah, znači, nemojte zavoditi svojim glasom. I nemojte uljepšavati svoj glas. Pazite, braćo, sada šta se nalazi u knjigama Hanefijskog medheba. U knjigama Hanefijskog medheba, i ovo je jednoglasni stav Hanefijskih učenjaka. Šehr Kenzi Dakaik, ovo se navodi između ostalo, kaže se. Ako kaže, muškarac nazove ženi selam, nije mu rod. Kaže, neće mu odgovoriti. Ili će mu odgovoriti, kaže, u sebi. A žena, kaže, neće prva selama muškarcu nazivati. Kaže, ako muškarac kihne i kaže, alhamdulillah, neće, kaže, žena njemu reći na glas, jerhamukallah, nego, kaže, šta? U sebi. A ako ona kihne, neće, kaže ona, reći alhamdulillah. Nego će to da kaže kako? Opet, u sebi. Ovo je hanefijski metod, braću. Imam Nevevi u Ravdati Talibin navodi, tamo između ostalo, kaže, ako dođe neko pa traži svoga baba, došao kući, nema ga kod kuće. Kaže, a žena ima, ona će doći do vrata, kaže, neće mu reći lijepim glasom da ga nema. Nego će, kaže, staviti ruku na lice i reći mu nema ga. Zbog čega? Da ne bi uljepšala svoj glas. Jer Allah Đelešanu govori ženama Allaho poslanika da to ne čini. Sad zamislite, braćo, vjerske manifestacije u ovoj zemlji. Po džamijama i dvoranama. Gdje u mihrab stave horove najljepših djevojaka. Tijesno obučeni, čak i u ovome selu. Dva hora su skoro bila u goru džami. Dva ženska. I to gore naprijed. Stavljena, sva publika gleda u njih. Pazite sada, nije samo da gledaju, nego šta još? Uživaju u njihovim glasovima. Allah Đelešanu kaže ovo, a u hanefijskim dijelima se navodi ovo. Ne znaš šta da radi. Nisi pametan nikako. Ne znaš šta više da radiš. Koda je pisano samo onako? وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ لُولَ I kaže, bivajte i boravite u svojim kućama i nemojte se izazovno oblačiti kao što se žena oblači u džahilijetu prije Islama. Kažu islamski učenjaci, žena ima dva hijjaba. Jedan je, kaže, njena kuća. I drugi je, šta je njena odjeća kad treba da izađe iz te kuće. Mi nismo od onih koji zagovaraju da žena samo izađe iz kuće kad treba dženaza da joj bude. I odbraću. Naprotiv. Međutim, neka bude usklađeno to sa šarijatskim propisima. Nek se obrazuje po šarijatskim propisama. Neka radi tamo gdje treba da radi.
u sektorima gdje treba žene da radi. Ne da muškarac obrazuje žene. Niti žena da obrazuje muškarce, nego muškarac obrazuje muškarce, žena obrazuje žene. Doktor liječi muškarce, doktorica liječi žene. Ali ovo se ne može postići, osim dok ne dođemo na taj stepen da obrazujemo takav kadar. Braćo drago, u arapskim zemljama, recimo u Egiptu, u svim zemljama gdje sam bio, ćete naći i u Jordanu također, postoje i takozvane islamske bolnice. Šta znači ovo? Ako bi mi svoje kćeri držali u kućama i svoje žene u kućama, ha, gdje bi se obrazovali? Gdje bi dobio ti sada bolnicu za žene? Porodilište za žene. Dođeš unutra, samo ženu dovedeš do vrata i ti nemaš šta unutra ulaziti. Svi znači sektori, tahosusi takozvani, specijalističke ambulante, sve su žene unutra, sve doktorice. A ako bi zabranio pod katana stavio, gdje bi se naučile? A, ko bi te liječio? A tražiš da bude po šerijatu? Ne može bez znanja. Zato imam Buhari, naveo poglavlje u svome sahihu, el ilmu qabla el ameli, znanje prije djela. Znanje prije govora. Znanje prije donošenja propisa. Nauči se pa onda govori. Sa učenim, kako ćeš? Braćo moja draga, islamski učenjaci, muhaddisi su posebna poglavlja pisali u svojim djelima šta? Propisi ili edebi onoga koji razgovara sa učenim. Koji postavlja pitanje. Kako da razgovaraš i kako da pitaš. Kod nas tih edeba u mnogim skupinama koje se pozivaju da su ne menheđu ehli sunneta vel džamaata ili firkati nađije, spašine skupine, toga nema. Naprotiv, šta? Šetanska vojska. Kaže šetanska vojska. Jedna braća mi, za jednom, ja brata, za brata Hajrudina kažem jednom, pa ka, pa učeni reko od vas sviju, ka, pa, šuti se kao da nije. Nema niko da, svi sa srednje, jedan maksimalno srednja škola, sve ostalo bauštelci. Kao on, maki nije. Pa rekao, čovjek bio, čovjek studirao toliko godina, bio vani. Pa to, kaže, jest. A kao nije učeniji od njiha. Moram zamisliti, vola. Mi ćemo, inša Allah, nastaviti na ovu tematiku od Poduhadi Hada. Prosite, Abu Firullah. Lima, dakle. Ako ima neko braćo pitanje, neko neka. Ima neko pitanje.